Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Željana Mehmedika, ovo su Vijesti dan. Vlasti Republike Srpske obilježile 9. januar kao dan RS-a uprkos presudama o njegovoj neustavnosti. U Bosni i Hercegovini danas 669 novozaraženih koronavirusom i 3 preminule osobe. Kiparski naučnik tvrdi da je otkrio novi soj koronavirusa, Deltakron. Mještani nekoliko tuzlanskih naselja sve češće bez struje. Na trgu Krajine u Banja Luci je održana centralna manifestacija povodom obilježavanja 9. januara Dana Republike Srpske i 30 godina od njenog osnivanja. Iako je ovaj dan Ustavni sud Bosne i Hercegovine u dvije presude proglasio neustavnim, vlast u Republici Srpskoj ovaj datum obilježava i slavi kao svih prethodnih godina. Liturgijom u hramu Hrista Spasitelja koju je služio Patrijarh Porfirije započete obilježavanje 9. januara Dana Republike Srpske, nakon čega je održan svečani defile sa oko 2800 učesnika u centru Banja Luke. Obilježavanje današnjeg dana Ustavni sud BiH proglasio je neustavnim kroz dvije presude iz 2015. i 2019. godine, međutim vlast u Republici Srpskoj ovaj datum slavi i obilježava kao i svih prethodnih godina. Ovo nije nikakav inat nikoga. Ovo je ljubav, ovo je želja, ovo je istorijska težnja, ovo je ostvarenje sna srpskog naroda na ovim prostorima. Mi smo se uvijek okupljali za 9. januar i za ovaj veliki praznik da bismo pokazali svoju opredjeljenost da živimo u miru, da gradimo, izgrađujemo Republiku Srpsku, da svake godine budemo bolji. Tokom nekoliko dana obilježavanja 30 godina od osnivanja Republike Srpske u Banja Luci nizu događaja, kao i održanoj svečanoj akademiji, prisustvovao veliki broj zvanica iz Srbije, među kojima i ministri iz vlade Srbije uz premijerku Anu Brnabić, te predstavnici ambasada Rusije, Kine i nekolicina francuskih poslanika u Evropskom parlamentu, inače članova desničarske stranke koju je na čelu Marine Le Pen. Svečanostima su prisustvovali predstavnici opozicije u Republici Srpskoj. Mi živimo u miru, živimo 30 godina, imamo svoju autonomiju, nemoj da je uvlačimo u probleme, u spiralu sukoba i opasnosti u kojoj može mnogo toga da dođe u pitanje. Ugraditi što više prijatelja i pokazati da ona može biti društvo sa više posla, više dostojanstva, više pravde u kojoj će ljudi biti jednaki pred zakonom. Na trg Krajine došao je i Davor Dragičević, otac ubijenog Davida Dragičevića, noseći transparent Pravda za Davida, ali ga policija nije pustila blizu održavanja manifestacije. Ovi zločinci i ubice od Dragana Zlukača, koji su ubili moje dijete u uniformama, ne daj mi ući ovdje na trg Krajine. Zašto? Koga vrijeđa ovo? Evo, nek samo neko kaže, jel vrijeđa nekog ovaj transparent? Kao i prethodnih godina, tokom niza manifestacija povodom 9. januara nagrađeni su zaslužni građani Republike Srpske, dok je centralnom programu obilježavanja u Banja Luci prisustvovalo više hiljada građana iz cijele Republike Srpske. Brojne reakcije i ovaj put nakon neustavnog obilježavanja 9. januara, pored potpredsjednika Republike Srpske Ramiza Salkića, oglasile su se pojedine političke partije iz Federacije Bosne i Hercegovine, kao i Udruženje Žena žrtva rata. Nezadovoljni građani održali su mirno okupljanje pred ambasadom Srbije u Sarajevu. Nastavak neustavnog obilježavanja 9. januara stvara ambijent nesigurnog okruženja, iritira, uznemirava, provocira i diskriminira sve žrtve progona, teških zločina i genocida, šireći netrpeljivost prema građanima nesrpske nacionalnosti, komentirao je između ostalog potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić. Akt koji pokazuje da institucije u ovom entitetu ne poštuju odluke Ustavnog suda i poziv, dakle, nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini, tužilaštvu, da reagira. Iz naše stranke su poručili da, kako navode, nema sumnje da oni koji slave 9. januar negiraju Ustav i pravni poredak Bosne i Hercegovine. Dodaju da je odluka vlasti Republike Srpske da ovaj dan obilježavaju kao dan entiteta ugrožavanje demokratije, kao i uvreda i prijetnja povratnicima i žrtvama ratnih zločina, uključujući i genocid. Oglasili su se i iz SBB-a. Jasno je da su proslava neustavnog dana RS-a i prijetnje Bošnjacima rezultat višegodišnje sramotne aktivnosti političara sa američke crne liste. Oni su ovaj dio Bosne i Hercegovine pozicionirali kao mračni dio Evrope, u kojem se vrednuje sve ono što negira dostignute civilizacijske vrijednosti, u kojem se negira genocid, veličaju presuđeni ratni zločinci.
Potpredsjednik SDP-a i delegat u Domu naroda Bosne i Hercegovine Denis Bećirović izjavio je da je nelegalna 9. januarska proslava čin uvrede i provokacije za državu Bosnu i Hercegovinu, Evropsku uniju i Ujedinjene nacije, a da su činjenice jače od svega. Obilježavanje 9. januara je sramotno i bolno za preživjele žrtve, poručuju iz Udruženja žena žrtava rata. Adekvatna reakcija tužilaštva Bosne i Hercegovine mogla bi na neki način dovesti do smirivanja tenzija, pa i pomoći preživjelim žrtvama. Najveća odgovornost je upravo na tužilaštvu Bosne i Hercegovine, koje ima moć da prekine cijelu famu te da se pokrenu postupci koji prkose presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Svoje nezadovoljstvo povodom obilježavanja 9. januara izrazili su i okupljeni građani na mirnom protestu pred ambasadom Republike Srbije u Sarajevu, a prije svega zbog dolaska zvaničnika iz Srbije u Banja Luku, gdje su prisustvovali proslavi neustavnog dana Republike Srpske. Politike koje danas obilježavaju i proslavljaju i prkose naravno takvim činom, moraju imati odgovor od strane građana Bosne i Hercegovine, poštenih građana, od strane međunarodnih faktora, adekvatan odgovor i da se moraju zaustaviti. Poručili su da se dobrosusjedski odnosi moraju graditi, ali sve to prestaje kada se krši suverenitet i ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine, a to, kažu, rade dolaskom u Banja Luku na proslavu 9. januara. U protekla dva dana u Gacku, Foči, Brčkom i Anji, a sinoć i u Prijedoru, zabilježeni su incidenti, provokacije i uvrede prema Bošnjacima uoči proslave neustavnog dana Republike Srpske. Posebne reakcije izazvali su incidenti u Prijedoru i Foči. Grupa mladića hodala je ulicom Prijedora i kroz pjesmu veličala osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića. Politički predstavnici povratnika, vjerskih zajednica i civilnog društva iz Prijedora osudili su ovaj čin i pozvali nadležne kao i policiju Prijedora da kazne počinioce. Reakciju nadležnih traže i u Foči, gdje je tokom proslave također istaknuta Mladićeva slika, a korišteni su i transparenti s uvredljivim i uznemirujućim natpisima. Ovakav čin je organizacija opštinskih institucija, tvrdi odbornik Skupštine opštine Foča, Izet Spahić, koji je zbog svega spreman podnijeti i krivičnu prijavu. Tražimo da nadležne institucije MUP i tužilaštvo u Prijedoru izuzmu snimke svih video nadzora sa banaka, trgovina, butika i nadzornih kamera policije i grada Prijedora, koje se nalaze na pravcu kretanja kolone, identifikuju počinioce i da Prijedorsko okružno javno tužilaštvo okvalifikuje ovaj defile kao krivično djelo, javno izazivanje i podsticanje nasilja i mržnje, te u skladu s tim kazni počinioce. Dakle, poznato je da je Ustavni sud donio odluku kojom je zabranio obilježavanje 9. januara i da je visoki predstavnik donio krivični zakon kojim je zabranjeno negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca. I jedan i drugi događaj sinoć je bio na sceni u centru Foče. Dakle, na način da je to organizirano institucionalno i da logistička, ideološka i svaka druga podrška dolazi iz institucija vlasti. Na novinarska pitanja da prokomentarišu ove incidente član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković su ih usudili. 6 godina i nešto više od mjesec dana vlasti Republike Srpske ne poštuju prvu, a skoro 3 godine i drugu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, prema kojima je 9. januar kao dan Republike Srpske neustavan, kao i vjerski karakter obilježavanja godišnjice. Čitav postupak pokrenut je u januaru 2013. godine apelacijom tadašnjeg člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Gotovo 3 godine od zahtjeva Bakira Izetbegovića Ustavni sud Bosne i Hercegovine prihvatio je argumente podnosioca i utvrdio da je neustavan dio zakona o praznicima u kojem se 9. januar obilježava kao dan Republike Srpske, te osporio vjerski karakter obilježavanja. Novembra 2015. godine, tako je u odluci Ustavnog suda navedeno da je deklaracija koju je 1992. godine donijela Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini izraz volje samo jednog naroda.
Ustavni sud smatra da izbor 9. januara kao datuma obilježavanja praznika Dan Republike nema simboliku kolektivnog zajedničkog sjećanja koje može doprinijeti jačanju kolektivnog identiteta kao vrijednostima koje imaju poseban značaj u multietničkom društvu koje se zasniva na uvažavanju i poštivanju različitosti kao osnovnih vrijednosti modernog demokratskog društva. Ovoj odluci prethodila je deklaracija kojom je Narodna skupština zaključila da je osporavanje odredbi Zakona o praznicima isključivo politički, a ne pravno zasnovan akt, čiji je prikriveni cilj negacija legaliteta i legitimiteta Republike Srpske i Dejtonskog ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine. Nijedan zakon, sudska odluka ili bilo koji drugi akt ne može promijeniti istorijski i političke činjenice u vezi sa vremenom i okolnostima osnivanja i proglašenja Republike Srpske. U međuvremenu predstavnici Republike Srpske su u državnom parlamentu u više navrata neuspješno inicirali izbacivanje stranih sudija iz sastava Ustavnog suda. Stava su da su učestvovali u preglasavanju zajedno sa sudijama Bošnjacima, a sudije iz Republike Srpske redovno su izdvajali mišljenja suprotna odlukama. Ne može se to smatrati preglasavanjem u političkom smislu, u pravnom smislu. Naravno, vi svaku odluku donosite većinom, pa u konačnici preglasavate neko. Ali u političkom smislu to je jedna stvar, a u pravnom drugo. Narodna skupština raspisala i održala referendum kojim su građani 9. januar masovno prihvatili kao datum obilježavanja praznika i na toj osnovi je donesen posebni zakon. Ničim u Republici Srpskoj nisu stvoreni uslovi ili neke pretpostavke da se obilježavanjem rođendana Republike na bilo koji način uspostavlja stanje u kojem bi se, kada je riječ o konstitutivnim narodima, građanima i ostalim, neko od njih razlikovao, isključivao ili mu se ograničavala ili pak davala prednost u bilo čemu. Ustavni sud nedugo zatim poništio je rezultate referenduma. Proveden je, naveli su, na osnovu odluke za koju je Ustavni sud utvrdio da nije u saglasnosti sa Ustavom. 9 delegata iz Vijeća naroda Republike Srpske potom podnosi zahtjev za ocjenu ustavnosti novog zakona. Ustavni sud marta 2019. potvrđuje neustavnost dijela zakona koji se poziva na potvrđenu volju građana. Sud navodi da odlukom ne dovodi u pitanje postojanje samog praznika, niti pravo Narodne skupštine da raspiše referendum o novom datumu proslave Dana Republike Srpske. U posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini je registrovano 669 novozaraženih koronavirusom od 2149 testiranih uzoraka. Od posljedica zaraze preminule su 3 osobe. Zbog neradnog dana podaci za posljednja 24 časa iz Republike Srpske nisu dostavljeni. Prema posljednjim podacima na stranici Ministarstva civilnih poslova BiH, do sad je u našoj zemlji koronavirusom ukupno zaraženo nešto manje od 300.000, a preminulo je više od 13.500 ljudi. Drugog dana vikenda na punktu u Sarajevo City centru utrošene su 982 doze vakcina protiv koronavirusa. Zbog izuzetno velikog interesa građana, vakcinacija na ovom punktu trajala je duže, do 16 časova. Jučer je na ovom punktu utrošeno 969 doza, tako da je tokom ovog vikenda vakcinisana ukupno 1951 osoba. Na raspolaganju su bile vakcine Pfizer, Sinopharm i Sinovac, a građani su mogli primiti prvu, drugu ili treću dozu vakcine. Do sad je u akcijama u tržnim centrima vakcinisano oko 8.000 građana. Osim povećanog broja zaraženih koronavirusom i oboljelih od COVID-19, stanovnici Bihaća, a posebno radnici Doma zdravlja, posljednju godinu nose se i s drugim teškoćama. Zbog prošlogodišnjeg zemljotresa zgrada je doživjela značajna oštećenje, pa se testiranje na koronavirus odvija u kontejnerima, a građani na testiranje čekaju vani, što je posebno teško kada su temperature u minusu. Iz vlade Unsko-sanskog kantona poručeno je da će se čim prije morati naći privremeno rješenje. Uz povećan broj zaraženih koronavirusom, Bišćani se susreću sa još jednim problemom. Na otvorenom, neki i pod temperaturom, po kiši i snijegu primorani su stajati u redu kako bi im se pružila ljekarska pomoć. Ja kad dođem pred ovu ustanovu, osjećam se kao da sam došla u ratno stanje, da je isto. Mi se smrzamo ovdje temperaturu, ja moram ležati u autu dok bi došla na red. Ovo je žalosno. Šta da kažem? Evo vidite sami ovdje. Eno,
daj papir, pa čekaj, led, hladno, zima. Bolesni ljudi se pregledaju u kontejneru, a taj pregled čekaju na snijegu i hladnoći. Sramotnim je to ocijenio i gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić, koji traži hitnu reakciju nadležnih. Medicinsko i ostalo osoblje daje maksimum u katastrofalnim uslovima. Ističe to i direktor Doma zdravlja Ademir Jusufagić, kazavši kako nemaju prijeko potrebnih zdravstvenih djelatnika. Rad nas sami ima veliki broj pacijenata, mi volimo otići na trg kad je nova godina pa da nas bude 10.000. A niko nas ne pita kako. Izbognemo ljudski i materijalno to izgurate. Niko. Moliš ljude da se vakcinišu. Resorni ministar najavio je da će se uvjeti poboljšati već u narednim danima. Ja evo danas dajem naredbu menadžeru zdravstvene ustanove Dom zdravlja Bihać da u što kraćem roku riješi pitanje COVID ambulante. Bez obzira na ove pozive i tendere, mora se naći neko privremeno rješenje do ovoga trajnog rješenja. Iduće sedmice bit će predstavljeno idejno rješenje za izgradnju nove zgrade Doma zdravlja. Investicija je to koja će koštati najmanje 7 miliona maraka, a značajan dio sredstava za ovaj projekat izdvojila je i Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Profesor bioloških nauka s Univerziteta na Kipru otkrio je novi soj koronavirusa koji se sastoji od kombinacije Delta i Omikron soja. Nazvao ga je Delta Kron zbog njegovih genetskih potpisa nalik na Omikron unutar Delta genoma. Do sada je registrovano 25 slučajeva zaraze ovim sojem. Ovaj naučnik tvrdi da je učestalost mutacija bila veća među onima u bolnici, što bi moglo da znači da postoji korelacija između Delta Krona i hospitalizacija. Stabilizovana je situacija u svim regijama u Kazahstanu koje su bile zahvaćene nemirima. Potvrđeno je to iz Ministarstva unutrašnjih poslova ove zemlje. Nastavljene su protivterorističke operacije uz postavljanja reda i zakona u toj zemlji. U višednevnim sukobima poginule su 164 osobe, ranjeno je 1300, a nekoliko hiljada je uhapšeno. U Almatiju je na snazi policijski sat. U pojedinim dijelovima tog grada snage sigurnosti ispaljuju hitce upozorenja. Dok se provode antiterorističke operacije, vlasti su apelirale na stanovnike da ne napuštaju domove bez potrebe. Situacija na teritoriji Kazahstana je stabilizirana i pod kontrolom je vlasti. U ovom trenutku nastavljaju se protuterorističke operacije u cijeloj zemlji. Trajaće do potpune eliminacije terorista. Na teritoriji cijele zemlje blokiran je pristup internetu, a banke su obustavile transakcije. Gotovo cijela porodica mi je u Almatiju, tamo je strašna situacija, skoro sve je uništeno kao da je bio pravi rat. Mogu samo zvati telefonom, internet je isključen. Idem u Čeljabinsk, moja kćerka tamo studira, idem kod nje jer joj ne mogu poslati novac. Banke su zatvorene. U Kazahstanu su razmještene ruske vojne snage i tu će ostati dok bude potrebno, kazao je ruski vojni komandant u Kazahstanu. U skladu sa odlukom Vijeća kolektivne sigurnosti, mirovne snage završile su svoje razmještanje. Cilj je zaštita vojnih i državnih objekata. Naša zadaća će biti nastavljena sve dok se situacija u potpunosti ne stabilizira. Za sutra je zakazana videokonferencija lidera organizacije ugovora o zajedničkoj sigurnosti. Članice ove organizacije su Rusija, Bjelorusija, Tadžikistan, Kirgistan, Kazahstan i Armenija. Bilans višednevnog nasilja i sukoba u Kazahstanu je 164 stradalih, 1300 ranjenih i gotovo 6000 uhapšenih. Sutra zvanično u Ženevi počinju pregovori Sjedinjenih Američkih Država i Rusije u Ukrajini. Međutim, uoči pregovora večeras će se na radnoj večeri sastati zamjenici šefova diplomatija Rusije i SAD-a. Američki državni sekretar Antony Blinken kazao je da ne očekuje velike pomake, ali se nada da ipak postoje područja u kojima bi se dvije strane mogle složiti. Rusija neće voditi beskonačne dijaloge sa Sjedinjenim Državama, kazali su iz Kremlja. Ne isključuju ni neuspjeh u pregovorima ako druga strana bude insistirala na tome da Rusija pravi jednostrane ustupke. Pregovori na visokom nivou otvaraju sedmicu diplomatije u kojoj će se zvaničnici Rusije sastati sa zvaničnicima NATO-a i Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju.
Evropska unija zajedno sa Sjedinjenim Državama i saveznicama u NATO-u ima vrlo jasnu zajedničku poziciju. Posljedice će biti kolosalne sa velikom cijenom ako Rusija vojnom akcijom uđe u Ukrajinu. Ono što sada radimo jeste da pokušavamo deeskalirati situaciju koristeći sve diplomatske alate. Muška osoba za sada nepoznatog identiteta danas je u popodnevnim časovima smrtno stradala u jednoj od ruševina u centru Mostara. Kako se pretpostavlja, riječ je o muškoj osobi koja je iz ruševine zgrade pokušala izvući staro željezo, no u tom se trenutku na njega obrušio zid te ga zatrpao i usmrtio. Na mjesto nesreće su izašli pripadnici policijske uprave Mostar, hitne pomoći i vatrogasci koji su izvukli tijelo stradalog. Inače, već niz godina brojne ruševine u centru Mostara, osim što su ruglo, ujedno predstavljaju i veliku opasnost zbog mogućeg rušenja. Još uvijek nije počelo rješavanje problema piralena u poslovnoj zoni Incel u Banja Luci. Za 2 godine od kada se desio požar u nekadašnjoj energani i ponovo aktualizovao se problem piralena, koji je tamo ostao uskladišten, još se govori o analizama kolike su količine ove opasne materije u stvari tamo prisutne. Stručnjaci i nevladin sektor pozivaju nadležne da se ozbiljno i hitno pozabave ovim pitanjem koje se konačno mora početi rješavati, ali i tužiloštvo kako bi se utvrdila odgovornost. Najnoviji izvještaj firme Deconte, koja se bavila ispitivanjem količine piralena na zemljištu u poslovnoj zoni Incel, pokazao je da su količine ove opasne materije skoro 140.000 puta veće od dozvoljenog. Izmjerena je najveća vrijednost od 2.800 mg po kilogramu, a godinu dana ranije ista firma iskazala je veoma niske vrijednosti, najveću 18 mg. Aktualna gradska administracija smatra da je prethodni izvještaj bio montiran. Lažna informacija. I onda se ljudi ponašaju drugačije. A živimo u opasnosti. Prema tome, iza ovog stojimo, čak sa intencijom i ozbiljnim dokazima da i ovi sadašnji podaci, kad se još odradila neka ispitivanja koja bi grad i finansirao i gledao, opet bi pokazali još neke brojke koje se nikom ne bi dopale. Posljednji izvještaj pokazao je da je potrebno 16 miliona maraka za sanaciju. Najveći dio novca, oko 12 miliona, trebao bi biti utrošen za odvoženje i uništavanje zemlje, a potom ispaljivanje. No i dalje bez odgovora kada i ko će započeti sanaciju. Rješenje ovog problema zahtjeva multisektorski pristup i intervenciju, a u taj proces treba da se uključe svi akteri od republičkih institucija, grada Banja Luke, ali i vlasnici objekata u poslovnoj zoni Incel. Ministarstvo se maksimalno angažovalo da se obezbijede sredstva za izradu projekta sanacije kontaminiranog tla, o čemu je javnost detaljno informisana. Incel je zagađen visokim vrijednostima piralena i to se pokušavalo zataškati, tvrdi gradska inspektorica, koja je visoke vrijednosti utvrdila u monitoringu obavljenom nakon požara. Vrijednosti koje su prethodno utvrđivane su bile minorne u odnosu na vrijednost koja je utvrđena ovim zadnjim izvještajem. Iščekujemo narednih dana da nam se zvanično dostavi. Nakon što se zvanično dostavi, krenut će se u neke hitne aktivnosti koje mogu da se rade putem inspekcije, a koje podrazumijevaju zaštićivanje najakutnijih zona, odnosno ograđivanje i prikrivanje u skladu sa onim što je taj projekat i predvidio. Profesor Petar Gvero smatra nedopustivim činjenicu da nije urađena procjena uticaja curenja opasnih materija van poslovne zone i dosadašnji uticaj na zdravlje ljudi, što je objašnjava od suštinske važnosti. Mi cijelo vrijeme pričamo o poslovnoj zoni Incela, a niko još uvijek nije postavio pitanje da li je taj materijal imao utjecaj na zdravlje ljudi, životinja, ili da li je ušao u lanac ishrane ljudi međuvremenu od kad se to desilo. Postupajuća inspektorica i sadašnji gradonačelnik je dao zeleno svjetlo da se ovo dovede do kraja, što je do gradske uprave, ali ovdje puno leži odgovornosti na republičkoj također inspekciji, leži puno odgovornosti također na resornom ministarstvu. U nevladinom sektoru pozivaju sve nadležne institucije da se konačno ozbiljno pozabave ovim pitanjem, smatraju da posla ima i za tužilaštvo kako bi se utvrdila linija odgovornosti, jer za prisustvo kancerogenog ulja na prostoru Incela se zna od 2005. godine. U 21. stoljeću, kada razvoj tehnologije cvjeta, neka od najvećih tuzlanskih naselja često ostaju bez struje i to po nekoliko dana. Svaki vjetar, kiša ili snijeg pokažu koliko je elektromreža dotrajala u Tuzli, inače najvećem proizvođaču električne energije u Bosni i Hercegovini.
Zbog sve učestalijih prekida električne energije u par selu Pascima i Morančanima, mještani se sve češće okupljaju, prosvjeduju i uporno ukazuju na problem stalnih nestanaka električne energije. Ja sam član ove neformalne grupe građana koja se evo već godinu dana bori za normalan život i struju. S obzirom da nikakvog pomaka nema, ajmo reći to su mrvice neke koje nam nude, mi smo prema njima sasvim korektni bili, odlazili na sastanke, slušali ih stalno šta nam obećavaju, ali od tog nije ništa bilo. Stanovnici su i očajni i ogorčeni, jer ovaj problem nije od jučer, nego traje više od 15 godina. Ostali smo bez struje u nedjelju, došla nam je struja u srijedu, ja mislim, s tim da u međuvremenu je dolazila par puta i napon se redovno rastao do nekih 300 volti i spadao, tako da su svi električni uređaji u kućanstvima morali biti ugašeni da ne bi došlo do pregorijevanja. Nama obični ljetni pljusak za ove probleme. Mi se strahujemo od svake kiše, od svakog jetra, ja vama ne mogu pisati. Većinom su stariji ljudi u mom naselju, ljudi koji su oslanjeni na to struju, nemaju ništa drugo. Oni sebi ne mogu naložiti vatru zimi, oni sebi ne mogu unijeti drva i šta već se uraditi, oni saslanjaju na tu struju, ta struja je osnovno ljudsko pravo kojeg mi nemamo. Marko Tomić je na stalnim sastancima s predstavnicima nadležnih institucija, a problem je došao i do federalnog parlamenta. Kaže nam, malo toga je urađeno, ali da ovakva mreža koja je ljudima vezana za krovove i drveća, dotrajali stubovi, nisu tolika investicija da se problem ne bi mogao veoma lako riješiti. Ključno rješenje je da se komplet mreža, mada to oni imaju, oni to imaju, da se komplet mreža snimi i da se kaže to nije to, to treba uraditi sa novim stupovima, sa novim kabelima, još uvijek su kod nas u većini slučajeva žice. Onda bili smo mi i u kantonalnoj inspekciji i tamo i oni su dobili nalog da to dovedu u red, ali međutim, kažem, sve ide tako sporo i tako, pa nadamo se ove godine da smo ušli u taj njihov proračun, njihov generalni direktor se na jednoj sarajevskoj televiziji hvali da oni imaju i sredstva i resurse i sve, da oni to mogu riješiti brzo, pa neka riješe. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine najavili su spremnost rješavanja ovog problema, te obećali investiranje u obnovu elektromreže. Ovi ljudi nadaju se da će to biti uskoro i da više neće morati živjeti u mraku. U Buhinim kućama kod Viteza obilježena je 28. godišnjica stradanja 36 civila i vojnika HVO-a, koje su u januaru 1994. godine ubili pripadnici armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Za ovaj zločin još niko nije odgovarao. U napadu armije i MUP-a Bosne i Hercegovine 9. siječnja 1994. godine u zaseoku Buhine kuće kod Viteza Antun Grbavac izgubio je ženu, a njegov dvogodišnji sin Daniel ubijen je u njegovom naručju. 28 godina nakon zločina pravda još nije zadovoljena. Istršavalo sve tu, putem ceste i ovdje u ovom dvorištu, evo baš u ovom dvorištu. Tu su mene isto ranili, dijete sam ja držao u naručju. I kako sam ga držao naručju kroz moju ruku, su mene u ruku pogodili, metak se deformisao, njega je kroz stomačić 2 godine Daniel. Bilo koja strana, gdje god, bilo na kojoj god strani, na našoj Hrvatskoj, na svojoj Srpskoj, ja bih volio da se to nađe. Svetomisom zadušnicom na groblju Topala obilježena je 28. godišnjica stradanja 27 civila i 9 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. U posebnom odjelu za ratne zločine tužiteljstva BiH formiran je predmet Buhine kuće, ali za njihovu smrt do danas nitko nije odgovarao. Što se tiče sudskog procesa, još bitno naglasiti da nikad niko još nije odgovarao za ovaj počinjeni zločin na Buhinim kućama. Počast žrtvama odao je i gradonačelnik Vukovara. Danas smo tu prije svega da se sjetimo tih ljudi i stradanja koje je bilo ovdje tijekom rata, ali naravno da živimo i u današnjem trenutku i da konstatiramo da ipak Hrvatska država, hrvatski narod nisu napravili dovoljno da bi se čuvali opstanak Hrvata u ovim krajevima. Obilježavanju su uz rodbinu i prijatelje stradalih i predstavnike udruga nazočili tek rijetki dužnosnici hrvatskog naroda u BiH. Posljednjih dana Sarajevo je oživjelo pomalo zaboravljenu uspomenu na jednog od najvećih svjetskih sportaša, slavnog Mihaela Schumachera, koji je od 2013. godine u induciranoj komi zbog povrede u skijaškoj nesreći. Bosansko-hercegovački umjetnici ovjekovječili su lik legendarnog Schumachera
velikim muralom na jednoj zgradi u naselju Dobrinja. Nekadašnji dječaci iz sarajevskog naselja Dobrinja ne mogu zaboraviti fudbalsku utakmicu koju su odigrali sa legendarnim vozačem Formule 1 Mihaelom Schumacherom tokom njegove hrabre posjete Sarajevu tokom rata. Ja i moj prijatelj smo igrali se lopte kada je naišao jedan bijeli kombi iz kojeg je izašao neki čovjek stranac malo da se igra sa nama sa tom loptom i onda nam je dao igračke za koje smo mi onaj ostali svi šokirani jer u to vrijeme dobiti neku igračku je bilo prava rijetkost. Nismo bili svjesni ko je u toj igrački, koja je osoba, čiji je lik. Samo je igračka ako igračka bila pojam da smo se opredovali sva djeca. Do toga mi smo se igrali sa ovakvim igračkama koje su bile jako kobne za neke naše prijatelje. Jedan je prijatelj ostao bez jedne ruke, drugi prijatelj ostao bez dvije ruke. Tako da on je onda došao i podijelio nam je ove igračke. Mladi umjetnici ovjekovječili su uspomenu Sarajlija na Schumacherovu plemenitost i pretočili je u mural na obližnjoj zgradi. Zahvaljujući slici, lakše će i disati, jer je umjetnina naslikana bojama koje pročišćavaju vazduh. Intimno i privatno naše divljenje Mihaelu Schumacheru i zahvalnost koju nekako osjećamo zbog stvari koje je uradio za naš grad i njegovu tadašnju djecu, a s druge strane i neka vrsta divljenja zbog njegovih sportskih uspjeha. Mural sa zgrade koja je djelimično obnovljena donacijom bivše zvijezde najbržeg sporta zauvijek će sačuvati uspomenu na hrabru posjetu i podršku Mihaela Schumachera Sarajlijama opkoljenim u gradu tokom rata. A mural nije samo ukrasio bezličnu fasadu. On je i umjetničko djelo koje promoviše savremeno slikarstvo i šalje plemenite poruke. A upravo zahvalnost i poštovanje mladih slikara prema bivšem sedmostrukom prvaku Formule 1, predstavljeno i ovim djelom, Sarajevo čini galerijom na otvorenom, za razliku od mnogih drugih gradova koje krase crteži i natpisi, uglavnom neprimjerenog i provokativnog sadržaja, bez ikakve etičke i estetske vrijednosti. Dnevnik je završen, slijedi sportske aktualnosti, kolega Aleksandar Babić. Doviđenja.